Danas ćemo govoriti o najbogatijim Srpkinjama. Možda će vas iznenaditi kako su te mlade milijarderke stekle svoje ogromno bogatstvo. Da li su ga nasledile ili su te pare možda same stekle? Znamo da je teško zamisliti imati na raspolaganju milione eura. Ali šta biste učinili da imate toliko novca koliko i neke dame iz ovog videa? Podelite svoje planove za kupovinu sa nama u odeljku za komentare. Spremite kokice i ne zaboravite da se subscribeujete na naš kanal i da lajkujete ovaj video. Jedna od najbogatijih Srpkinja je Aleksandra Miljičenko. Aleksandra Miljičenko je bivša srpska pevačica i manekenka, a supruga ruskog industrijalca i filantropa Andreja Miljičenka, čije se bogatstvo procenjuje na 14,5 milijardi dolara. 2019. godine zauzeo je 90. mesto na Forbesovoj listi milijardera na svetu, a visoko 8. mesto u celoj Rusiji. Njih dvoje imaju dvoje male dece, ćerku Taru i sina Adriana. Andrej Miljičenko poseduje jahtu od 300 miliona eura koju je nazvao po svojoj ženi. Bračni par, pored mnogobrojnih stanova i kuća, poseduje naravno i penthouse u Njujorku sa pogledom na Central Park, za koju se veruje da vredi 9 miliona funti. Par se upoznao na jugu Francuske, kada je Aleksandra, poznata kao Sandra, imala 28 godina, a Andrej 33. A u roku od 2 godine venčali su se na istom mestu. Na ekstravagantnom venčanju od 3 miliona funti su pevale Christina Aguilera, Whitney Houston, Julio i Enrique Iglesias. Poznato je da je Andrej platio Jennifer Lopez 2 miliona dolara da bi nastupila na raskošnoj zabavi 30. rođendana svoje žene Aleksandre u njihovom engleskom dvorcu u Ascotu. Godine 2008. Lenny Kravitz nastupio je na njihovoj 3. godišnjici venčanja, na njihovoj 1. superjahti od 300 miliona dolara. Niko od Miljičenkovih iz sigurnosnih razloga nema društvene mreže. Modna kreatorka Marijana Mateus je bila u braku sa biznismenom Miodragom Kostićem, sa kojim je dobila 3 dece, sina Aleksandra i ćerke Dajanu i Anđelu. Nakon što se razvela od Kostića, ona se udala za nekadašnjeg fudbalera Lotara Mateusa, čije je prezime zadržala. Marijana uživa u preskupim putovanjima, skupocenim stvarima, a njen glamurozni život možete videti na njenom Instagram profilu. Marijana Mateus čak ima i svoju Wikipedia stranicu, a tamo piše: Marijana Mateus je preduzetnica, poslovna žena, pisac i evropski socijalista sa sedištem u Londonu. Osnivač je i kreativni direktor kompanije Look Uniforms, koja je specijalizovala za poslovne uniforme korporativnog identiteta i Andaj, luksuznog brenda za odeću. Marijana, svaka čast. Jelena Đoković je svakako morala da bude na ovoj listi. Žena najboljeg tenisera Novaka Đokovića, kao što je poznato, na čelu fondacije Novak Đoković. A Novak nalazi se na 55. mestu ovogodišnje Forbesove liste najplaćenijih osoba, a samo ove godine je zaradio 50,6 miliona dolara. Sudeći po njenim objavama na društvenim mrežama, Jelena se trudi da živi normalno, jede zdravo i ceni prave vrednosti, što i savjetuje svima koji je prate. Kod nje na Instagramu nikada nismo vidjeli nikakve luksuzne stvari i raskoš u kom neminovno živi. Marija Karan. Slatka devojčica iz serije Ljubav, navika i panika se 2014. godine udala za hollywoodskog producenta Joela Lubina. Sada živi u luksuznoj vili u Hollywoodu, a često se može vidjeti u društvu svetskih faca. Jelena Bindraj. Jelena Bindraj je nekadašnja mis Jugoslavije i udata je za šejka Saida Bindraja, čije se bogatstvo procenjuje na 2 milijarde dolara. Par ima 3 dece, ćerku Asiju i sinove Hamdana i Hilala. Luksuz u kom živi Jelena je već pokazala i na društvenim mrežama, pa tako smo mogli da vidimo i interijer i eksterijer njene luksuzne vile, kao i pogled na luku u kojoj je usidrana njihova jahta. Jelena je vlasnica luksuzno opremljenog salona lepote u Dubaju, a čak ima i svoje oblenište na plaži Džumeira, koje je nazvala Asija po svoje 1. ćerki. Ivana Mišković-Karić. Srpska Paris Hilton, ćerka biznismena Miroslava Miškovića, je u vrhu ove liste. Ivana je u braku sa Goranom Karićem, sa kojim ima 2 dece, sina Maksimilijana i ćerku Miju. Njih dvoje žive u Londonu, gde imaju ogromnu kuću. Ivana je završila ekonomski fakultet i odmah nakon toga počela da radi kod tate u Delta Holdingu, gde je i sada zaposlena. Na njenom Instagram profilu možete vidjeti slike sa raznih luksuznih putovanja, skupocenu garderobu i druženja sa bogatašima.